Glavna stvar, a to i profesor Kovčin podržava i vjerovatno dobri ljudi i doktori podržavaju. Stvar je u prevenciji. Nije stvar liječiti posljedicu, nego uzrok. Ako je nama prevencija jako dobra, mi nikad ne možemo oboliti. Ni od gripa, a kamoli od neke... Ali kako, evo sad je Kovčin rekao i sljedeću stvar. Toliko je ciklus prošao da zaista više ne postoji organska hrana kroz kišu, kroz vazduh, kroz kretanje oblaka. Ne postoji i postoji. Ja bih rekao to, znači, bolje se hraniti manjim otrovom nego većim otrovom. Da, manje ili više zatrovano. E sad, postoje tu lijekovi zaista koji bukvalno dižu imunitet na jedan prirodan način. Ja se kunem u ulje od kanabisa i u ovaj... To jeste kanabidiol. Vi ste rekli, demantovali ste doktora Kovčina tako što ste rekli da ulje od kanabisa jeste lekovito, ali ljudi ne znaju da ga koriste. Apsolutno. Hoćete nam reći šta, gde greše ljudi? Gledajte gde greše ljudi. Prvo, ljudi se pribojavaju i nabavljaju... Od narkodilera. Zato krivim apsolutno našu državu. Da, u zemljama poput Makedonije gdje je legalizovano ulje od kanabisa... Makedonija, Slovenija, Hrvatska, Mađarska, Bugarska, Francuska... Dobro, svi osim nas, Bosnica i Crne Gore. Nas, Bosnica i Crne Gore, najuređenijih država. Bosna je juče apsolutno uvela u Skupštinu, da, i oni će jako brzo... Što znači samo Srbija i Crna Gora koji i nemaju narkomafije, mi nema potrebe to da... Ma ne, apsolutno. Gledajte... Čekajte, Alene, ajde da budemo ozbiljni. Dakle, mi smo prinuđeni da nabavljamo to od narkodilera Dobijamo pretečno otrove. Dobijamo nešto što se zove nestručno, jer su oni vidjeli na internetu jednog Rick Simpsona kako se to radi i sad svi odjednom su majstori i doktori ulja od kanabisa i svi to rade na najstručniji. Gledajte, ja sam isto tako u početcima mojih nekih istraživanja isto mislio da sam ja neki veleletni majstor pravljenja ulja od kanabisa, dok se nisam uvjerio od vrhunskih znalaca kako se to zaista radi i učio sam od najboljih što je meni satisfakcija. Tako da one ulje ko uzme bez analize, to je za mene ravno samo ubistvu. A kako se koristi kada već dođu do onoga koji ima nečistiti? Samo ubistvo mora da dođe zato što ovdje svi rade nestručno, to jeste crno tržište. Država mora već jednom da stavi šapu na to i da dovede stručnjake prvenstveno kao što sam ja, jer ja sam neko ko izučava to dugo godina i neko ko je obišao sve svjetske centre, a pogotovo na jednom najjačem izraelskom institutu, gdje su mi ljudi doslovno od A do Ž objasnili šta, kako, kako funkcioniše, kako se koristi, kako se pali taj endokanabinoidni sistem. Nije bitna količina, bitno je da je upaljen endokanabinoidni sistem i receptor u hipotalamusu 24 sata. Tu nije bitna količina, nekakvo privikavanje, navikavanje. I dobro, kako treba da se koristi? Gledajte, postoje dva načina koja ja primjenjujem i preporučujem. To je prvo supozitoriji ili po našim narodski rečeno čepići. Apsorpcija kroz čmar je preko 80% i ne dolazi do kontraefekta, to jeste do high efekta ili djelovanja THC-a na moždane ćelije. To je onaj osjećaj koji narkomani priželjkuju. Apsolutno. Broj 2 je vaporiziranje. Na određenim temperaturama dolazi do izdvajanja kanabinoida kroz naše pluća, aveole plućnog krila, pali se endokanabinoidni sistem, to jeste... To je direktno na kancere pluća i kancere mozga. I kako funkcioniše? Pa funkcioniše tako što se kanabinoidi izdvajaju na 185 do 220 stepeni, ulaze u plućno krilo, to je sa aveole plućnog krila, kroz bronhije, širi se i pali se endokanabinoidni sistem u hipotalamusu, znači na moždanom, na tom sistemu, pale se kompletan endokanabinoidni sistem u ljudskom organizmu, jer mi smo napravljeni po Bogu, po prirodnom defaultu, da kažem, napravljeni smo sa endokanabinoidnim receptorom. A dobro, šta je to? Pa endokanabinoidni receptor je kao motor u autu. Eto, ja bi to tako objasnio. Profesor ima to objašnjenje, ali ja bi to na jedan onako laički, šturi ili naš narodski rečeno rekao motor u našem organizmu. Zašto je motor? Pa zato što kada se ceramide molekule koje su
izuzetno neophodne za naše zdravlje, stvaraju se u takvom višemilijonskom broju kada je upaljen endokanabinoidni sistem. Šta je poenta? Sinapse. Mi vas sve slabije razumemo. Nema veze. Ovako. Lampa je potrebna da bi se ova emisija snimila, jel tako? Potrebne su kamere. Sve to se nalazi, sve to se nalazi u tom endokanabinoidnom sistemu. Znači, ključ u bravu, kada se ubaci, vrata se otvaraju. E, to su vrata zdravlja. Znači, kad je endokanabinoidni sistem upaljen, stvara se sve ono što je dobro za naš ljudski organizam, da naš imunni sistem prepozna našeg neprijatelja, jer ga do tada nije prepoznao kao ćeliju koja može da uništi naš život. Kada ga prepozna, ide i napada tu ćeliju raka i dolazi do uništenja.